je 14 godina, teška je 47 kg, visoka 160 cm. Takmičarka je kickbox kluba Spartanas iz Žitišta i ovo je njen debi. Imala je rezultate u sandi i kicklightu. Njena protivnica večeras u crvenom uglu. Takođe prvi nastup na turniru do pobjede iz domaćeg kluba talijanskog boksa Victory. Odavde, iz Novog Sada, Sara Zeciri! Sara ima 15 godina, na merenju je bila teška 48 kg, visoka je 156 cm i u klubu talijanskog boksa Victory trenira više od godinu dana. Ovo će biti njen treći meč, a njen trenutni skor je jedna pobjeda. Ah!
Jednoglasnom odlukom sudija 3:0. Pobednica je Sara Zečini!